بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Uz Allahu Đelešanu pomoć nastavljamo govoriti o komentaru imanskih šartova ili ruknova, temelja, kako hoćete. Na čemu se to islam temelji, u šta čovjek musliman mora da vjeruje. S tim da mi to polako, jel tako, ulazimo u neke malo detalje, uz Allahu Đelešanu pomoć, bez nekog velikog detaljisanja, bez ulaska u neke posebne detalje. Dakle, to nam nije cilj, nego onako nešto malo da uzmemo od onoga što su islamski učenjaci spomenuli, samo da je ono što je dovoljno da čovjek bude musliman i da ima to ispravno vjerovanje. Od ovih šest imanskih ruknova mi smo spomenuli koliko? Koliko smo radili? Koliko smo obrađivali? Prvi, koji je i glavni, amen tu billah, znači vjerujem u Allaha. Kada bi nas neko pitao šta znači to vjerujem u Allaha, ili šta znači to što ti vjeruješ u Allaha, šta bismo mu kazali? Da? Da nema drugog Boga osim Allaha. Super. Ispravno. Samo njemu da se obraćaš. Kako smo mi to poredali lijepo? I sve ispravno što ste odgovorili? Zato smo mi to poredali, pisali na tabli da bude jedno. Prvo. Prvo, znači da vjerujemo da Allah uopće postoji. I zbog čega smo to kazali? Zbog toga što ima ljudi koji negiraju uopće postojanje Boga. Mi to kažemo Allah Đelešanu. Allah nagrada. E, to je postojanje, da vjerujemo prvo da Allah Đelešanu postoji. Za one koji su već muslimani, koji kažu, jel tako, i vjeruju općenito da Bog postoji, mimo, dakle, ovog postojanja, postoje u osnovi tri tačke u koje čovjek mora da vjeruje. Koje su? Vjerovanje u Allahu Đelešanu, gospodarstvo. Znači da je Allah Đelešanu gospodar, što podrazumijeva koliko stvari? Sad obnavljam ono što smo učili. Tri stvari. Da bi čovjek bio, astagfirullah, da bi neko bio gospodar, mora da ima tri svojstva ili tri stvari. Prvo je da je stvoritelj, da je sve stvorio. Šta znači stvoriti? Stvoriti iz ničega nešto. Ovdje sad nema ništa i odjednom se biciklo pretvori. Odjednom se stvori biciklo, odjednom kamion se stvori. Kako su mala. To je osobina Boga. Pa smo kazali da će doći Deđal pred sudnji dan kao veliki preznak sudnjeg dana, gdje će imati, Allah Đelešanu će mu dozvoliti da ima neke od osobina Boga, kao što je, na primjer, ubije čovjeka, ali eto, ubije čovjeka, može i neko od nas, jel tako, ubiješ čovjeka. Ali oživi čovjeka pred tobom i oživi ti roditelji koji su preselili i na Anu i Diru i tako dalje. Allahu akbar. Pa to ne može niko osim Bog. Šta misliš kad bi se to desilo najavi, jel tako? Čovjek bi ili bi poludio ili bi jednostavno nemoguće. Znaš da je u kaboru ti ga spustio na svojim rukama njenu didu, onaj koja je roditelja ili neko dijete i tako dalje. E, to je osobina Boga. Dobro, da ne duljimo previše oko toga, o tome smo govorili. Da bi neko bio gospodar, mora da bude stvoritelj, da sve stvori, da upravlja time i da vlada time. Dobro. Šta još podrazumijeva to da čovjek ispravno vjeruje u Allaha Đelešanuhu? Jest. Samo njemu, evo i to si, jel tako, malo prikazao, znači samo njemu da se čini ibadet i nikome drugom. Znači sve vrste obredoslovlja ibadeta, sve, ama baš sve, moraju biti upućene samo Allahu Đelešanuhu, i onda da kažemo uz to još i dodatak, i nikome drugom. Ukoliko bi čovjek nešto počeo radi Allaha da radi djelo, bilo koji, apsolutno bilo koji, i onda to malo počne da radi i zbog nekog drugog, to nije ispravno. Jer Bog je taj zbog kojeg treba samo da se čini radi njega. Dobro. I treća činjenica koja je jako važna, u koju čovjek mora da vjeruje u vezi ispravnosti vjerovanja u Allaha, je da čovjek vjeruje u Allaha u Đelešanuhu lijepa imena i savršena svojstva. Ko će nam reći jedno od Allaha ili Đelešanu lijepi imena? Ar-Rahman, bravo. Šta znači Ar-Rahman? Milosti. Dobro, znali neko još? Ar-Rahim. Dobro. Dobro, još?
El Gafar, šta znači El Gafar? Dobro, super. Onaj koji mnogo oprašta. El Gafur, onaj koji mnogo oprašta. Super, to su neko od Allahovih džalalovih imena. I to lijepa imena. Super, da tala nagrada. Dosta, ne treba više. Osobina Allaha džalalovih ima jedno veliko pravilo u vezi Allahovih imena i svojstva. Iz svakog Allahovog imena proističe svojstvo, a iz svakog njegovog svojstva ne proističe ime. Tako, ako vas upitam za imena, evo već ste kazali nekoliko, pitam vas, daj mi neko svojstvo Allah Đelešanu, sad od ovoga sve što ste kazali, samo reci osobine toga, svojstvo toga. Znači, Ar-Rahman, milostivi, koje mu je svojstvo? Da posjeduje milost, ima milost. El onaj koji mnogo prašta, znači ima svojstvo oprosta. Ali, iako nam to nije tema, ali to usput sam spomenuo, to radi fajde, ali osobina Allaha Đelešanu da će doći na sudnjem danu. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًا صَفًا. I doći će gospodar tvoj i meleki koji će biti poredani u safove, u redove, na sudnjem danu. Govori se o sudnjem danu. وَجَاءَ. Da li to znači da je Allahovo ime onaj koji dolazi? Ne znači. Znači, može da bude osobina Allaha Đelešanu da dolazi, kao što je kazao za sebe da silazi na zemaljsko nebo u posljednjoj trećini noći, to ne znači da mu je ime onaj koji silazi. To je jedno pravilo. Dobro. Od to je otprilike što smo kazali u prethodna dva predavanja. Naravno, ukratko, po pitanju Allahu Đelešanu imena i svojstava, rekli smo da postoji, šta je to, jel tako? Da vjerujemo da ono da je preuzeto iz Kur'ana i Sunneta, onako kako to dolikuje Allahu Đelešanu, bez četiri stvari. Šta smo kazali? Bez mijenjanja. Dobro, može i bez dodavanja, može i to. Bez negiranja. Mijenjanje, negiranje. Mijenjanje, negiranje. Poistovjećivanje. I u kakvoću. Te četiri stvari, da vas Allah nagradi, ne smije biti. Ne smiješ ti govoriti kako Allah Đelešanu silazi. Pa ne znamo kako, nije nas obavijestio. Danas se obavijestio, mi bi znali kako silaže na zemaljsko nebo. Ne znamo kako. Šta nas je obavijestio, to znamo u objavi, jel tako? Šta nas nije obavijestio, samo vjerujemo zato što je to dio objave. Dobro, o tome smo, jel tako, govorili u prethodna dva predavanja. Dovoljno je bilo to kao neke glavne crte u vezi obnove. Nastavljamo govoriti u vezi imanskih šartova ili ruknova ili temelja. Drugi je وَمَلَائِكَتِهِ, vjerovanje u njegove meleke. Naime, Allah Đelešanu, već smo kazali da je on gospodar, da je on stvoritelj, Bog, božanstvo, koji radi šta on hoće, radi šta želi. I on je izabrao, odabrao, odlučio, kako hoćete, htio da stvori stvorenja koja je on htio. Koju imao želju da stvori Allah Đelešanu, mi se ne možemo tu protiviti. Mi smo samo njegovi robovi, njegova stvorenja. Pa je tako stvorio između ostalog i svijet meleka ili meleke. I njih je stvorio prije svijeta džina i prije svijeta ljudi, to jest nas, jel tako? A mi smo, jel tako, posljednji u ovom nizu, dakle, prvo su meleki, pa onda džini, pa tek onda su ljudi stvoreni. I ako se sjećate da smo spominjali par puta ovdje, ajet i komentarisali ga u vezi stvaranja čovjeka, u vezi stvaranja Adema. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَائِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Kada je tvoj gospodar rekao, misli se na Allah Đelešanu, rekao melekima, ja ću stvoriti čovjeka, jel tako, ili halifu, ili onoga koji se smjenjuje, koji će jedni drugi smjenjivati na zemlji, misli se na čovjeka. I tako dalje, komentar, govorili smo više puta o tome. Dakle, govorio je melekima, pa su onda meleki, jel tako, kazali, zar ćeš stvoriti nekoga ko će krv proljevati, računajući, misleći prema jednom tumačenju mufesira, zbog toga što su džini već imali običaj da proljevaju krv, jel tako, da su ubijali jedni drugi, da su činili nered, razvrat i tako dalje, ili nered, bolje kazano, fesad, pa kad su meleki to vidjeli, iako su meleki snažniji i jači od džina, kad su vidjeli to, pa su se onda iznenadili, pa Allahu gospodar, zar da stvaraš nekoga, a mi te toliko veličinamo, nahnu nuqaddisu lek, a mi te toliko uveličavamo, uzvisujemo i tako dalje, poštujemo. Kale inni a'lamu ma la ta'lamun, pa Allah Đelešanu odgovorio, ja znam ono što vi ne znate.
To jest između ostalog, među ljudima će biti odabrani Allahovi robova, među njima će biti poslanika, vjerovjesnika koji će dobiti poslanice, koji će dobiti, jel tako, vjerovjesništvo što je posebnost, jel tako, za stvorenje. Među njima će biti šehida koji će svoj život dati za Allah na ovom putu. Biće iskreni Allahovi robova, siddika, kao što je Abu Bekr, kao što je Ajša, kao što je Merijem i tako dalje. I među nama, jel tako, možda bude siddik, jel tako, posebno iskren rob. I bit će među ljudima, među tim stvorenjima, jel tako, koji se nazivaju ljudi, bit će dobrih Allahovi robova. Es-salihun. O hasune u lajke rafika, Allah Jelšanu u jednom ajetu kaže u suri Nisa, a divno li je to društvo. Oni će biti svi u džennetu. Molim Allah Jelšanu da budemo od njih. Što se tiče meleka, dakle, oni su, jel tako, stvorena bića, stvoreni su od čega? Od svjetlosti ili nura. Ne rade grijehe, nego isključivo rade samo po odredbi Allaha Đelešanu. To im je specifičnost jedna velika. Samo što im je Allah Đelešanu naredio, to radi. Nemaju pravo izbora, kao što imaju ljudi, kao što imaju džini, kao mi sad. Imamo pravo da izaberemo, hoćemo li doći ovdje na predavanje ili nećemo. Hoćemo li doći u džamiju ili nećemo. Hoćemo li otići, ne daj Bože, negdje tamo gdje ne treba ili nećemo. Mi to izabiremo sebi. I to su one, jel tako, dvije vrste volje, da ih ne ponavljamo, jel tako. Dobro, po pitanju melika, oni isključivo rade samo ono što im je Allah Đelešanu naredio, čime ih je zadužio i nemaju pravo da izabiraju. Pa neke je stvorio za da donose objavu, kao što je Džibril alejhis selam, neke da usmrti ljude, kao što je melek smrti, melekul maut, neke da se brinu, jel tako, u vezi vremenskih prilika, kao što je spuštanje kiše, nosanje vjetrova, oblaka i slično tome. I tako dalje. Dakle, imamo čak meleke koji su zaduženi da prate gdje se nalazi. Sada smo samo u prilici da ih vidimo. Znači, tu su iznad nas. Tako nas obavijestio Allah Đelešanu u objavi. Znači, gledaju gdje ima sjelo zikra. Sjelo gdje se uči Allah Đelešanu vjera. Gdje se proučava Kur'an i sunnet i oni dođu tu i natkriju to sjelo svojim krilima i budu prisutni. Jesi sjeća to hadisa, smo ga spominjali prije jedno dva mjeseca otprilike. Znači, samo da nam Allah uzvišeni dozvoli da ih vidimo, mi njih ne možemo vidjeti, jel tako? Ne možemo vidjeti tako, u njihovom pravom obliku ne možemo. Ako se pretvore u lik čovjeka, onda može. Ili u lik nekoga, onda može. Ali u pravom liku ih ne možemo vidjeti. To se desilo poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme samo dva puta. Dakle, ne možemo ih vidjeti. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme vidio je jedne prilike s početka objave, kad su mušrici, nevjernici provocirali i izazivali Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, onda je sišao melek Džibril u svom pravom obliku. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, Allah uzvišeni spominje, kaže, a on ga je vidio na obzorju, na horizontu. Vidio tačno Džibrila sa 600 krila. Prekrio horizont, prekrio nebo skroz, ne vidi se ništa, subhanallah. Toliko je ogroman i velik melek Džibril. Također ga vidio i drugi put, također se spominje u Kur'anu. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى عِنْدَ سِدْرَةِ الْمُنْتَهَى. I on ga je vidio, misli se na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i on je vidio Džibrila. Ovdje je greška da neko pomisli da je vidio Allaha. Ne, govori se o Džibrilu. I on je, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vidio Džibrila još jednom i drugi put. Jer je prvi put vidio, je li tako kako smo sad rekli, Meki? I drugi put, inde sidretil munteha, kod sidretul munteha. Šta je sidretul munteha? Jeste čuli za to? Molim? Granica čega? Jes, granica. Tama, da tala nagrada. Znači, sidretul munteha je granica između ovog svijeta i onog tamo svijeta iznad sedam nebesa. I kada je bio Isra i Mirađ, tako, Isra je putovanje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme iz Mekke, Mesdžidu Harama, do Mesdžidu Laksa u Jerusalimu ili u Kuds, to je Isra. A Mirađ je putovanje poslanika sallallahu alejhi ve selleme od Mesdžidu Laksa u Jerusalimu, u Kudsu, pa iznad sedam nebesa. To je Isra. I to se desilo, jel tako, u dijelu noći. Ne cijela noć, nego dio noći. Pa kada je Džibril išao, jel tako, prolazio pored sedam nebesa, selamio one poslanike koje je selamio i onda je došao do iznad sedmog neba
i Džibril je stao. Došao je do Sidretul Munteha, Džibril je stao. Pa se iznenadio, ali poslanik sallallahu alejhi ve selleme, šta je bilo, zbog čega? Kaže, do ovde je meni naređeno, ja nemam dalje prilike. Niko nikad nije prešao tu granicu. I velika počast poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, to je jedna od najvećih mudžiza, najvećih nadnaravnih pojava koje se desila nekom poslaniku. Onda je prešao taj, onako kako to dolikuje poslaniku, ne znamo kako, to je ovo, ne znamo, apsolutno ne znamo kako. Objavom došlo da je se to desilo. I otišao gore, vidio džennet i vidio džennem. Znači, taj Sidretul Munteha je granica između ovog svijeta sa nekakvim onim svijetom, ako tako možemo kazati, iznad sedam nebesa. Ali što smo ovo spomenuli, Sidretul Munteha, tu je vidio Džibrila u njegovom pravom obliku. Što se tiče meleka, ali tako, nemaju pravo ili nemaju mogućnost da nešto izaberu, niti oni nešto posebno, niti oni jedu, niti piju, niti se raznožavaju, nego su stvoreni onako kako je Allah Đelešanu stvorio u njihovom obliku. Ne ženije se, ne raznožavaju se, nisu niti muškog, niti ženskog roda, iako su im čaferi na ovom svijetu, nevjernici, kazali da su oni ženskog roda, da su to Allahove kćeri, ali tako. Allah Đelešanu im negativno ukorava im, pa kaže ešehidu halkahum, kaže, a zar su oni svjedočili, zar su bili prisutni kad ih je Allah stvorio, meleke? Kako možeš kazati, jesu li oni kćeri, jesu oni sinovi, jesu oni muško ili žensko, jesi to bio prisutan kad stvoren? Kako možeš kazati? Znači, hoće da negira im to na taj način. Tako da meleki nisu niti muškog, niti ženskog roda. Stvoreni su onako kako je Allah Dželešanu stvorio, ali tako. Postoje meleki koji imaju posebne zadužbine, kao što smo malo pre nešto od toga nabrojali, a jedna od zadužbina meleka je samo da ih je Allah Dželešanu stvorio da mu robuju. I ništa više. Hoće Allah Dželešanu, ima pravo, on je Bog, on je božanstvo, ima pravo da, na to da ga ljudi, da ga stvorenja obožavaju. Hoće to. To znači da trebamo i mi tako, jel tako, ako želimo da budemo pravi robovi. Pa je stvorio određene robove, neke na ruku. Znači, šta je ruku? Znači, na ruku, znači na pregibanju, namazu. Stvorio ih je tako, otkad su stvoreni do sudnjeg dana, neće nikad podigne glavu sa rukua. A neke je stvorio na seždi. Otkad je stvorio, sve do sudnjeg dana, neće nikad ustati sa seždi. I kad bude sudnji dan, tada će, jel tako, ustati, podići onako kako to dolikuje, kako Allah Đelešanu bude htio, i onda će kazati, ma abednake haqqa ibadetike, mi te nismo obožavali onako kako to ti zaslužuješ, iskreno, ispravno, istinski, onako kako ti zaslužuješ. A subhanal, nisu nikad grijeh uradili, a nisu nikad uradili ništa, nešto što je mubah, što je dozvoljeno. Ništa, samo robuju je, na ruku, na seždi. A mi malo, minuta, dvije, i od po dunjalku, jel tako? I Bog zna šta sve uradimo i onda možda mislimo kako smo mi neki fini vjernici, kako smo mi dobri, kako smo dobričine i kako smo pravi robovi, mumini. Nek nam bude ovo pouka. Dobro, što se tiče meleka također, žive sa nama. Znači, oni se miješaju s nama. Da kažemo nešto suprotno u odnosu na džine. Osobina džina je da bježe od ljudi. Džini su svijet, jel tako, poseban, ako bude prilike, govorit ćemo o njemu nekad posebno, inšallah. Ali u osnovi, bježe od ljudi, boje se ljudi, imaju neke svoje specifičnosti u odnosu na nas, imamo i mi svoje specifičnosti u odnosu na njih, ali osnova je da bježe od nas. Osim ponekad, čovjek nekad može da stane, može nekad da mu naudi, može nekad nešto da bude, ili da ga sihirbaz pošalje i tako dalje, pa da onda dođe da se miješa s nama, pa čak i da uđe u čovjeka. Ali šta je osnova? Da bježe od nas. Da nas Allah sačuva od toga. A što se tiče meleka, oni se miješaju sa nama. Jer to su dobra Allahu Đelešanu bića. Pa se spominje, tako, evo malo prije smo spominjali, tako, išaret za hadis, gdje traže halke zikra, pa ih natkriju krilima. Pa onaj koji ide prema halki Kur'ana, prema tamo gdje se izučava Kur'an i sunnet, jel tako, kaže, natkriju talibul ilma, znači onoga koji ide da traži znanje, natkriju krila iznad njega. Subhanallah. I o tom smo hadisu također govorili. Dakle, pa se oni, jel tako, miješaju među nas. Što se tiče, jel tako, miješanja među nas, dešavalo se poslanicima i vjerovjesnicima da su dolazili meleki, jer oni imaju svoju osobinu, a to je da se pretvaraju u oblik čovjeka.
Što se tiče vjerovjesnika, mnogima su dolazili meleki, spominje se Davud alejhi selam, kada je bio u mihrabu svome, kada je bio u džami, ili tako, gdje nije dozvolio niko da mu uđe, kada je vidio dva čovjeka unutra, čovjek se ono iznenadio, otkud sad neko, kad ne može niko da uđe, fizički nemoguće. Pa se ispostavilo, tako spominje se u Kur'anu, da su to bili meleki. Zekerija alejhi selam, jel tako, kad je tražio, jel tako, spominje se da je imao 100 godina kad je tražio od Allaha Đelešanu, tiho, ponizno, znači kad je vidio da je Merijem, ili da spominjem odmah i Merijem, i nju je došao melek u liku čovjeka, i tu se spominje lijepog čovjeka, odjednom, što bi kazao narod našim, bahnuo joj u sobu, u kuću. Nisu prije bili dvorci ili tako, soba jedna mala, kolika, eto, Allah zna, odjednom lijep čovjek. Inni e'udhu bike minar rahman in kunte taqija. Kaže, ja se milostivom utječem od tebe ako si bogobojazan. Znači, iznenadilo, Merijem je bila dobra Allahova robinja. I nije bila vjerovjesnik, nije bila poslanik, nego je dobra Allahova robinja koja je imala svoje keramete. Zamislite u tom momentu da dođe melek koji je bio u obliku čovjeka. Pa govorimo o tome, ne govorimo cijelu priču, nego govorimo o tome da je melek se pretvorio u oblik ili lik čovjeka. A onda kada je dolazio, jel tako, kada je rizik ili opskrba, spominje se Sura Al-Imran, jel tako, da je dolazilo bez ikakvog računa, onako dođe Zekerija koji se brine o Merijem, žensko, jel tako, čeljade, brine se o njoj, dobra Allahova robinja, ja trebam da ti donesem rizik na faku i hranu i piće, ja du, kako dođe, kaže, pa otkud ti ovo, subhanallah, ja Merijemu, enna leki hada, kaže, o Merijem, otkud ti ovo? Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Allah zaista opskrbljava onoga koga hoće bighayri hisab, mi kažemo, jel tako, bez ikakvog obračuna. Ne trebamo račun nikakav. Znači Allah dželešanu je opskrbio Merijem, jer je bila dobra Allah dželešanu robinja. Pa je melek došao u obliku čovjeka. Zekerija kad je čuo taj događaj, i on je odmah fanadetul, kada je tražio, jel tako, sina, jel tako, iako je zna da ima mnogo godina, on kaže Allah Đelšanu, tiho, zamisli, tiho, neće pred svima, neće, nego tiho moli Allaha i kaže, iako sam ja, znači, oronuo već, onaj, u poznim godinama, a moja supruga nerotkinja, a opet moli Allah Đelšanu, veli, ako Merijem dobije bez obračuna, bez računa, iako ja sam zadužen da joj nosim hranu i piće, a ona dobija to onako bez uhajer, onako, znači, hoću ja. I zavapi, jel tako, zadovi Allahu Đelešanu, fenadethul melaiketu, pa ga zovnuše meleki. I, jel tako, opskrbiše ga sinom Jahjom. Čudesa su, jel tako, moguća. Pa se dešavalo, jel tako, da dođe melek u liku čovjeka. Dobro. Što se tiče ashaba, ima jedan ashab koji je bio specifičan za vrijeme poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, u kojeg se uglavnom pretvarao melek. Kako se zvao taj ashab? Nisu ovi poznati ovako, da ne navrate. Zove se Dihje el-Kelbi. Dihje el-Kelbi. Što je specifičnost da se baš u njega pretvori ovaj melek? Kažu učenjaci, Allah najbolje zna, ali jedna od mudrosti, jer je bio izrazito lijep. Kad ga čovjek pogleda, onako, baš ono, ima jedna lijepa riječ ili izraz na arapskom jeziku, to je vesim. To je kad je muškarac lijep, zgodan, dobar. Vesim. Znači, tako je Dihje el-Kelbi bio lijep čovjek u fizičkom smislu. Pa je, kažu učenjaci, znači došao Džibril ili melek općenito, došao u liku Dihjeta ili Dihje el-Kelbija, da ne bi se ljudi razbježali od meleka. A što će se razbježati od meleka? Zar to nisu dobra Allahov bića? Što će bježati od meleka? Šta mislite? Ma neobična pojava, bravo, zato što su oni ogromna bića. I zamisli da se melek sad pojavi u svom obliku. Čovjek ili bi se one svijestio, ili bi, znači, umro odmah, znači, pobjegao, šta da radiš, bježi. Ali kad dođe ti, fin čovjek ulazi, lijep, fin, lijepo, kulturno, razumiješ, onu bujru, je li tako? A da dođe, zato je dolazio u liku lijepog čovjeka, da bi bio prihvaćen i onda dostavio ono što hoće. E, tako je to bilo među ashabima, kao jedan od primjera. I također, nisam spomenuo Ibrahimu, ali selam, dolazili su meleki, je li tako, i Lutu, ali selam,
posebno kad su došli da unište Luta, narod Luta alejhi selam, jer su učinili taj nemoralni čin gdje su spavali, jel tako, muškarca muškarcima, znači taj homoseksualizam su prvi upražnjavali, pa ih je Allah dželešanu uništio sve tako što je poslao Džibrila. Spominje se da je jednim dijelom samo svog krila uzeo cijelu zemlju gdje su oni, to cijelo mjesto uzeo, digao je znači gore do nebesa, i ono što je bilo, kako se spominje u Kur'an, ono što je bilo dole, bi gore, ono što je bilo gore, bi dole. Znači samo ih predvrno. Tako ih je uništio. Allah dželešanu sačuo. To su neke od osobina, dakle, meleka koje su nam spomenute. Već smo spomenuli da imaju krila, spominje se za Džibrila da ima 600 krila, minimum da ima 2 krila. To spominje s početka sure Fatir, Mesna, Vosulasa, Voruba, znači neki imaju 2, neki 3, neki 4, neki imaju više krila. Allah najbolje zna koliko ima. Za Džibrila se spominje da ima 600. Subhano. Također, važno je spomenuti jednu činjenicu gdje mnogi ljudi koji uglavnom nisu muslimani ili su muslimani sa slabom vjerom, kad im se kaže melek, dolaze melek, štite nas melek i tako dalje, oni pomisle ili čak smatraju da je to nekakva velika sila, neka viša sila, nekakva energija koja čuva. Čovjek kaže pozitivna energija, imamo pozitivnu, imamo negativnu. Imamo, jest vamo, kad govorimo o struji, jel tako, pozitivna i negativna. Kad govorimo o islamu, imamo meleke. Allah kaže meleki stvoreni su od svjetlosti, od nura, imaju krila, imaju svoje osobine koje smo spomenuli, imaju osobine koje ne znamo, jel tako, ima nikakav tu elektro pozitive nekakve. Nisu to nikakve sile, nikakve nešte, nekakve posebne, abstraktne nekakve. Zašto bježe od toga? Zato što bi onda negiraju Kur'an s time. A mi ne smijemo, znači mi govorimo onako o objavi, onako kako nam je došlo. Evo još kažemo, ne znamo, ima neke osobine koje ne znamo. Šta znamo, po objavi kažemo. Šta ne znamo, kažemo, ne znamo. Jel tako? I dakle, nije ispravno da su to nekakve pozitivne energije, sile koje djeluju pozitivno na nas, kaže pa čovjek se razrahati, pa posebna nekakva milost ili nešto. Ne. Ista je stvar po pitanju te negativne energije. Kažu šeitani, džini, ma to je, kaže, negativna energija. Što je tako na isti način, na isti šablon, znači neispravno, nego šejtani su, jel tako, džini koji su nevjernici, koji postoje, i sve ono što je spomenuto u Kur'anu, hadisima, o njima. Dobro. Spomenuti su u Kur'anu i Sunnetu, nešto smo od toga već spomenuli. Spominju se, jel tako, na početku sure Al-Fatir, također u sure Al-Bekare. Malo prije smo spomenuli, jel tako, ajet na početku sure Al-Bekare. Spominju se također u predzadnjem ajetu sure Al-Bekare. Amen al-Rasulu, ono kad, jel tako, ašare kad učimo. Amen al-Rasulu, bima unzila ilihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amene billahi wa melaiketihi. Svi ovi poslanici, jel tako, ili vjerovjesnici, vjeruju u Allaha i u njegove meleke. Pa su, jel tako, spomenuti. Također u hadisima, što se tiče hadisa, jako mnogo hadisa govori o tome, nešto smo od toga već spomenuli, a jedan od specifičnih hadisa je hadis Džibrila. Čak se ispominje po imenu tog meleka, znači Džibrila ili Džibrala, koji je najodabraniji melek među svim melekima. Hadis Džibrila govori o tome, zna neko ko je hadis Džibrila? O čemu govori? Jeste. Jest, o propisima vjere komplet. Znači, taj hadis je majka svih hadisa, tako se zove. Zbirka imama muslima počinje sa tim hadisom. Zato što je tu došao melek Džibril u obliku čovjeka, nepoznatog čovjeka, nikoga nije poznavao, i pitao poslanika Muhammeda s.a.v., ali nije htio da kaže ko je, neko kaže, o Muhammed, kaže, obavijesti me o imanu, o Muhammed, obavijesti me o islamu, o Muhammede, obavijesti me o ihsanu. Pa kada je poslanik s.a.v. mislio, neki čovjek pita, odgovorio mu, objasnio mu, pitao ga kad će sudnji dan, kaže, ne zna ništa onaj kojeg pitaš, ništa bolje od onoga koji pita. Hoće da kaže, ne znam kad je sudnji dan. Kaže, onda me obavijesti bar o tim nekim preznacima, pa ga je obavijestio o dva preznaka sudnjeg dana. I taj hadis komplet govori, jel tako, o vjeri ukratko. To su imanski šartovi, islamski šartovi, i jedan šart ili rukn ihsana. Ako se sjećate, ja smo o tome prošli put nešto malo spominjali ukratko. I to je hadis Džibrila. U njemu se spominje, jel tako, taj melek. I na kraju hadisa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Omeru, kaže, znate li ko je ovaj čovjek, ko je to bio?
kaže Allahu wa rasuluhu a'lam, kaže Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I to je bilo ponašanje, lijepo ponašanje, edep, etika ponašanja ashaba pred poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Kad pita ih nešto, čak i kad znaju odgovor, kažu Allah i njegov poslanik najbolje znaju. E zato je odatle i još iz drugih dokaza su učenjaci isto tako izvukli jednu lijepu etiku ponašanja. Ukoliko se učen čovjek nalazi u društvu i neko postavi pitanje, ništa, ne treba čovjek da odgovori. Ti znaš odgovor? Ne. On će odgovoriti. A ja sjećam jedne prilike, vozimo se u autu, pa Allah uzvišeni zna najbolje ko je od njih dvojice učeniji. Ja sam bio tad neki, onako momčuljak neki. I dva su šeha sjedla napred u autu. Jedan je nešto stariji, neki 15-20 godina, otprilike ovaj drugi isto tako, od bojica su učeni. Međutim, ovaj je učenik od ovog učitelja. Iščitavali su oni knjige i tako dalje. Međutim, šta je meni ostalo to kao nekom, eto, hajde nazovi dječaku ili nekom momčuljku u sjećanju, a to je kad sam ja postavio pitanje onako kao mlad, onako znatiželjan, kakav je propis za ovo, kakav je propis za ono, evo koji je ovaj naš efendija što uvijek pita. I to je dobro. Ja pitam, ja čekam, nijedan ne odgovara. Pa sad čekam, hajde, hoće li ko od vas dvojica govoriti, kad ovaj mlađi što je učenik, i zaista on se smatra učenikom odaj. I Allah še kaže, hajde, odgovor ti, kaže. Neko kao slobodno, ba, slobodno govori, znaš. Ovaj što je učenik, to je u stvari moj učitelj. Jer on može meni da odgovori, jer on mi je učitelj, ja onako slušam ga. Međutim, od tog lijepog ahlaka, tog edeba, to nešto što ima čovjek kod sebe, znači, nema šanse da hoće odgovoriti. I naravno, učitelj je odgovorio, ovaj, njegov učitelj. Iako on nije moj učitelj, znači, nije on mene nešto podučavao. Ako ga nekad nešto upitam, to je to. Ne može smatrati čovjeka učiteljem što se ga jednom nešto pitao. Nije ni to fair, jel tako? Međutim, neće da odgovori na ovaj stari, učeni, poštiva ga i ništa. I nikad nije ti odgovor na pitanje. E to je lijepo ponašanje. Kad se nalazi čovjek učen, ako ga nema tu, ti ako znaš odgovori, moraš odgovoriti, ali tako, ako ne znaš, nećeš odgovoriti. Ali ako je čovjek učen tu, šutiš, nema veze što znaš. Pusti ga, neko odgovori, on, to je njegovo. Naravno, ako čovjek i odgovori, nije grije, ali kažemo kako je lijepo ponašanje. To je dakle hadis Džibrila u kojem se spominje, znači, da je kazao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači, Omeru, znate li ko je ovo bio, kaže Allah i njegov poslanik najbolje znao, kaže atakum Džibrilum juallikum emradinekum, kaže to je bio Džibril, došao je da vas poduči vjeri. Zato učenjaci spominju ovaj hadis kao hadis Džibrila, majka Islama, došao je Džibril da vas poduči vjeri, a unutra je stvarno komplet vjera. Dobro. Što se tiče nekih uslova koji su jako važni da bi ispravno bilo vjerovanje u meleke. Učenjaci su to spomenuli, mi ćemo kratko. Da bi i bilo ispravno vjerovanje čovjeka muslimana u meleke, prvi uslov je da čovjek vjeruje u njihovo postojanje. Znači, suprotno tome da je to nekakva energija, da je to nešto pozitiva, nekakva neka velika sila i slično tome, ne. Nego meleki koji su stvoreni onako kako smo malo prije spomenuli. Dokaz za to je početak sure Al-Bekare, malo prije smo spomenuli taj ajet, kada su meleki kazali, kada je Allah Dželšan rekao melekima da će stvoriti stvorenja, pa su oni rekli, zar ćeš stvoriti neko ko će prosipati krv po zemlji? Znači, taj smo ajet malo prije spomenuli. To je dokaz da meleki postoje. Također, dokaz da meleki postoje, to je hadis koji govori o tome. A u stvari, također govori i o brojnosti meleka. Kaže, postoji iznad Kabe, ove zemaljske Kabe u Mekki, ali tako, iznad Kabe postoji Kaba za meleke. Ona se naziva, kako? Bejtul Ma'mur. Bejtul Ma'mur. To je Kaba za meleke. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svaki dan u nju uđe 70.000 meleka i izađe i ne vrate se više do sudnjeg dana. Ili neće se vratiti više nikad do sudnjeg dana. Zamislite kolika je to brojnost meleka, subhanallah. Svaki dan. Koliko je dana već prošlo? Allah uzviše najbolje zna. Koliko će biti do sudnjeg dana? To nam ukazuje da meleki postoje, ulaze, izlaze, jel tako, i da se više neće vratiti, to je jasno, jel tako, iz hadisa, a druga stvar govori o brojnosti meleka. Drugi uslov da bi bilo ispravno vjerovanje u meleke je da vjerujemo u imena ili po imenima onih meleka koji su spomenuti po imenu.
A oni meleki koji su spomenuti u općem smislu, vjerujemo u njih općenito. Pa imamo meleka Džibrila, je li tako? Melek Israfil, Mikail, melek smrti. Znamo da je došlo tako, je li tako? Po imenu vjerujemo tako obavezno. Ali imamo meleka, evo kao što ovaj hadis, je li tako? 70.000 uđe u svaki dan, je li tako? I nikad više se ne vrati. Kako se zovu njih 70.000, ne znamo. U općem smislu došlo, u općem smislu vjerujemo. Dobro. Treći uslov da bi bilo ispravno vjerovanje u meleke je da vjerujemo u osobine koje su došle o njima iz Kur'ana i Sunneta. Dakle, vjerujemo u osobine koje su došle iz Kur'ana i Sunneta o njima. Primjer je... Koji je primjer? Munkir i Nekir. Osobina, a malo prije smo spomenuli. Šesto krila. Dobro, da, imaš, da ima krila, da imaju krila. Da su došle u obliku. Da su, da se pretvaraju. Osobina je da se pretvara u, oblika, u oblik čovjeka. Može, može. Ali ovo je dobro, ovo je dobro, ovo je zanimljivo. Znači, da se pretvara u oblik čovjeka, u lik čovjeka. Možeš dodati pojedno. Tamam, znači te neke osobine koje smo eto nešto u ovom izlaganju kratko spomenuli, vjerujem u te osobine tačno da imaju te osobine. Zašto? Zato što je u objavi spomenuto. Kad kažemo objava, šta, na šta mislimo? Na Kur'ani i Sunnet. Dobro. I četvrti uslov, vjerovanje u posebna djela koja rade i koja su spomenuta u Kur'anu i Sunnetu. Vjerujemo u posebna djela koja su spomenuta da rade i koja su spomenuta u Kur'anu i Sunnetu. Kao na primjer pisari djela. Imamo meleka koji zapisuju djela svakog čovjeka, bilo da je dobro ili loše. Čuvari čovjeka, čuvaju ga, neki čuvaju od grijeha, neki čuvaju od različitih nedaća. Melek smrti, vadi jel tako dušu. Melek za kišu, Israfil, Mikail, Israfil je melek koji, zašto je melek zato? Da puhne rog dva puta, jel tako, kad bude sudnji dan i tako. U svakom slučaju, to su dakle neke od osobina i neke od posebnih dijela koja rade meleki. U to čovjek treba da vjeruje ukoliko dođe do njega, jel tako, znanje. I na kraju, samo da spomenemo kratko, ukoliko čovjek bude vjerovao u meleke, postoje nekakvi plodovi, nekakvi utjecaji na čovjekovo srce ukoliko to bude ispravno vjerovao. Prvo je spoznaja Allahove dželšanu veličine, snage i vlasti. Zbog čega? Ako čovjek spozna da su to velika, ogromna stvorenja, iako mi o tome nismo sad sve spomenuli u toku izlaganja, teško bi bilo sve to spomenuti, ali recimo, jedan od meleka koji se spominje, jel tako, za meleka Israfila, od resice njegovog uha, to je ovdje, do ramena, 500 godina. 500 godina, subhanallah, molim? Da, dobrog jahača. Znači, zamislite koliko je to, još za ostale meleke se spominju koliko su velike. Ali evo jedan primjer onako specifičan, znači 500 godina toliko dobrog jahača da jaši, znači koliko je to veliko prostranstvo, koliko je taj ogroman melek. Pa kad čovjek vidi, evo ili melek Džibril, jel tako, koji ima 600 krila, kad ga vidio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, prekrio horizont, ne vidi se ništa na nebesima, Kad čovjek spozna da su meleki kao obična Allahova stvorenja, Allah ih stvorio, kun fe je kun, budi i on biva, stvorio ih, kad su oni toliko veliki, ogromni, snažni, šta te kaza za gospodara, za Allaha koji je stvorio? Pa čovjek kad vjeruje ispravno meleke, dakle, ovo je jedan od plodova koji će biti kod čovjeka u srcu. Drugi plod je ljubav prema melekima zbog njihove pokornosti Allahu dželešanu. Oni nemaju pravo, jel tako, ni da griješe, ni ništa, jel tako, kako smo spomenuli, ali recimo ovaj specifičan primjer gdje su stvoreni na ruku, na seždi, kako smo to malo priobjasnili, i na kraju će kazati na sudnjem danu, nismo te gospodar obožavali onako kako zaslužuješ. Pa kad vidiš koliko meleki, kad spoznaš koliko meleki obožavaju Allah dželešanuhu i koliko su mu iskreni i nepogriješivi i samo se trude i radi u hajr, naravno ne mogu pogriješiti, to je definitivno, onda čovjek dobije podstrek, jel tako, da voli meleke, jel tako, i da voli Allah dželešanuhu zbog toga. I treći je podstrek na ibadet. Malo prije smo spomenuli nešto od toga. Kad vidimo koliko su oni marljivi po pitanju ibadeta i sve ove primjere koje smo spomenuli, čovjeku se osladi više da
da radi dobra djela. Baš kao primjer, ako čovjek ima svog prijatelja koji je mu'min, koji je radiša, koji je stvarno ambiciozan i stalno on žuri da klanja, žuri da pomogne, hoće onome da uradi, hoće da učini svakome neko dobro i onda ga vidiš i zikri i posti. Stvarno čovjek marljiv, ambiciozan. I ti ako se družiš sa njim, znači koliko moraš biti pokvaren da ne prihvatiš od njega. Jednostavno moraš prihvatiti od njega te njegove lijepe osobine. Utiče čovjek na čovjeka. To je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao da čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Pa neka pazi svako ko s kime se druži. I to men yusahibuhu, znači onaj ko će biti sa njim blizu tu, yusahibuhu, znači ko će biti blizu njega. A isto tako i mi kažemo tako, s kim si takav si. Ili s kakim si takav si. To je definitivno tako na dunjalku, jel tako, čovjek poprima od drugog čovjeka komu je prijatelj, komu je blizak. Ako je nešto dobro, ha? Pa nesvjesno, da. Nesvjesno, znači, ako je dobar, uzimaš od njega dobre osobine. Ako je loš, uzimaš od njega loše osobine. I zato ima jedno pravilo. Ako, dosta puta nekad ljudi pitaju, da li se druži sa čovjekom koji nije u vjeri? Ako ti utičeš na njega, pa makar i malo, pomalo, postepeno, možeš se družiti sa njim, onoliko koliko vidiš da utičeš na njega, ne bi li prihvatio od tebe nešto pozitivno, posebno ako je u vezi vjere nešto pozitivno. A ako vidiš da on utiče na tebe, znači stalno govori, hajde ba zapali, šta fali, svi pušimo, sam ti, hajde ba jednu, cugni pivu i tako dalje, šta fali, pokaži ba svoju muškost, pusti to, ba, hajde ba, pusti se džamiju, idi ti u džamiju, znaš, ali malo. I ti onaj, pa šta fali, subhala, mogu i jesam. Vidiš ti kako ono, čuj, mogu i jesam. Znači, ti počneš već to popuštat. Ne, više ne smiješ sa njim. Zašto? Zato što vidiš da on počinje uticat na tebe. U negativnom smislu. A ako ti vidiš da si jak, čvrst, dobar i vidiš da on, da ti utičeš na njega u pozitivnom smislu, onda je dobro da se sa njim družiš, da ga spasiš, da mu pomogniš. Allah uzvišeni najbolje zna. E tako kad je primjer, dakle, čovjeka koji je dobar, dobričina, ambiciozan, marljiv, i ti sa njim se družiš i stalno nekakav podstrek dobijaš, jel tako, da i ti dobijaš nekakav afinitet prema pozitivnostima, prema radu, e tako isto kad čovjek zna nešto po pitanju meleka. Kad vidiš koliko se oni trude, koliko oni, jel tako, na seždi, otkako je stvoren, onda dobije čovjek, jel tako, podstrek da i on radi dobra djela. S ovim ćemo završiti, inšallah, dovoljno je što se tiče meleka. Ja sam mislio nešto manje spomenuti, ali eto, otprilike, to je to onaj što je dovoljno da jedan musliman poznaje onako u općem smislu iz neke opće kulture, da se obogati nekim informacijama, da zna nešto od njihovih osobina, čime su zaduženi, zbog čega su stvoreni i koji su uslovi da bi bilo ispravno vjerovanje u njih, i na kraju, ukoliko čovjek bude vjerovao, dakle, da će dobiti nekakve utjecaje ili nekakve plodove u svome srcu. Molit će Allah dželešanuhu da nam podari hajra i da nas sačuva od svakog zla, da vas Allah dželešanuhu nagradi za pažljivo slušanje. Wa sallallahu alejhi ve sellem ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.